Posle pet uzastopnih pobeda u okviru Kupa Zapadne Srbije, rukometaši Bana sinoć su u finalu ovog takmičenja poraženi od člana Superlige Srbije Kostolačkog Rudara sa 37:19. Gosti su potpunosti opravdali ulogu favorita, pokazali da su kvalitetniji i da dobri rezultati u elitnom rangu Srbije nisu slučajni. Od samog početka rukometaši Rudara su bili u vojstvu, a Rašani su samo u prvom poluvremenu uspevali koliko toliko da pariraju superligašu. Najefikasniji u našem timu bili su Nenad Stanojčić sa 6 i Županjac sa 5 postignutih golova. Do kraja sezone Rašane očekuje meč posljednjeg jesenjeg kola Prve lige Srbije. U nedelju od 19 sati rukometaši Bana kao gosti sastaće se sa ekipom Železničar iz Inđije. Posle 14 odigranih kola rukometaši Bana su na 6. mestu sa 13 osvojenih bodova, sa skorom od po 6 pobjeda i poraza i jednim remije.